Danas je na predavanju iz geometrije došao red na kružnicu, odnosno na kružnu liniju koja podrazumeva i kružnicu i krug. I odmah na početku da razjasnimo šta je to kružnica, šta je krug, jer će nam to u narednim primjerima trebati. Znači, kružnica je samo ova kružna linija, a krug obuhvata i tu kružnu liniju i celu ovu oblast koja se nalazi unutar te kružne linije. Znači, to je razlika između kružnice i kruga. Krug ili kružnica su inače vrlo bitni u geometriji, često se koriste, pa ćemo sad dosta pažnje da im posvetimo, znači njihovim elementima i osobinama koje ćemo koristiti u primjerima u ovom i sljedećem predavanju. Krenut ćemo znači od jedne kružne linije, kružnice K, koju ćemo da obeležavamo malim slovom K, i ona se uvijek zadaje svojim centrom i svojim poluprečnikom. Znači, O je centar ovog kruga, a R je poluprečnik, znači rastojanje od centra do bilo koje tačke na kružnici se obeležava sa R i zove se poluprečnik. Dalje, ako spojite odnosno ako produžite ovaj poluprečnik preko centra do drugog kraja kružnice, znači do tačke, do preseka sa kružnicom, bolje rečeno, dobit ćete prečnik i prečnik se obeležava velikim slovom R i on je jednak 2 puta malo R. Znači, ovo su osnovni elementi kružnice. Znači, da biste zadali kružnicu ili krug, morate da znate njen centar i morate da znate njen poluprečnik. E sad idemo dalje. Na kružnici smo zadali dve tačke, A i B, znači A i B pripadaju K. Kad spojite te dve tačke, ova duž AB se naziva tetiva. Dalje, ako iz tačke O, znači iz centra kružnice, spustite normalu na tu tetivu AB, dobit ćete tačku N. I onda se ova duž ON naziva centralno rastojanje tetive. Znači, u stvari to je rastojanje ove tetive AB do centra naše kružnice O. I ovdje sad uočavamo ugao AOB i on se naziva centralni ugao koji odgovara tetivi AB. Zašto se zove centralni ugao i koje osobine centralnog ugla? Znači, teme centralnog ugla se uvek nalazi u centru kružnice i zato se zove centralni ugao. Šta su njegovi kraci? Pa ovdje sa slike vidimo da je to jedan poluprečnik i drugi poluprečnik. Znači, ovaj ovdje trougao ABO je u stvari jednakokraki trougao, jer su mu kraci u stvari poluprečnici ovog kruga. I onda dalje uočimo tačku M koja pripada kružnici K, tako da se ona nalazi sa iste strane prave AB sa koje je i O. Znači, ako je ovdje O, ovdje je prava AB. Znači, tačka M mora da se nalazi sa iste strane kao i O, znači mi smo je ovdje zadali